Opozicione stranke iz Republike Srpske, SDS, PDP i Lista za pravdu i red Nebojše Vukanovića u ponedeljak će imati sastanak sa rukovodstvom SDP-a u Sarajevu. Do ovog sastanka došlo je nakon poziva predsjednika SDP-a Nermina Nikšića. Ovu informaciju u BN-u potvrdio je predsjednik PDP-a Branislav Borenović, koji je kratko rekao da će na sastanku biti reči o saradnji i izboru delegata u Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine.